Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastaje se večeras u Beogradu sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom. Sastanak počinje u 19 časova u Vili Mir, posle čega je planirano obraćanje medijima, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsednika. Specijalni izaslanik Evropske unije planira da u Beogradu razgovara o napretku postignutom od obnavljanja dijaloga uz posredovanje Evropske unije u julu, kao i o narednim koracima u pregovorima o sveobuhvatnom sporazumu. Lajčak u Beograd dolazi nakon dvodnevne posete Kosovu, gde je razgovarao sa čelnicima prištinskih institucija, međunarodnim predstavnicima i liderima političkih partija. Specijalni izaslanik Evropske unije Miroslav Lajčak poručuje danas na kraju dvodnevne posete Prištini da se Kosovo obavezalo sporazumima iz 2013. i 2015. godine o formiranju zajednice srpskih opština i da mora da pokaže doslednost u ispunjavanju obaveza. To mora da bude osnovano i u skladu sa Ustavnim sudom. Razgovor o statutu bi trebalo da bude naredni korak. Deo sveobuhvatnog sporazuma je da sporazum počinje da se primenjuje nakon potpisivanja, rekao je Lajčak. On je istakao da je imao 25 sastanaka sa političkim liderima i da je video preciznu sliku političke situacije na Kosovu. Dijalog se odvija radi razgovora o preostalim pitanjima sa Beogradom. Trebalo bi zaključiti otvorena pitanja, a svaki sporazum treba da bude rezultat kompromisa. Na svim sastancima moji sagovornici su izrazili podršku dijalogu i razumevanju da je to važno za Kosovo. Oni su potvrdili da će Kosovo ispuniti sve obaveze, uključujući i zajednicu srpskih opština, rekao je Lajčak. Predlozi Međunarodne krizne grupe neprihvatljivi su za Beograd, jer je polazna osnova njihove najnovije analize rešavanja kosovskog pitanja da Srbija treba da prizna Kosovo, izjavio je za Kosovo online diplomata Zoran Milivojević. On je istakao da je početna pozicija Evropske unije međusobno priznanje, što je nemački stav. Amerikanci su postupili pragmatično, oni su statusno pitanje stavili po strani, izašli sa mehanizmom koji stvara povoljan ambijent, a sad se i Evropska unija vraća takođe sa ekonomskim mehanizmima. To je njeno najjače oružje i to je nešto što može da obezbedi dijalog koji ima mogućnost i perspektivu, rekao je Milivojević. On je ponovio da nema uslova i da je nemoguće da se vode pregovori sa pozicije međusobnog priznanja. Srbija nema drugu alternativu osim da prizna nezavisnost Kosova, ali i Kosovo treba da pruži dodatne garancije za srpsku manjinsku zajednicu, rekao je za Radio Slobodna Evropa Nikola Svajt, međunarodni stručnjak koji je savjetovao Kosovo u procesu traženja nezavisnosti. Prema njegovim navodima, Kosovo nema razloga da se plaši veće autonomije za Srbe, pošto ne može da se desi model sličan Republici Srpskoj u Bosni i Hercegovini. On ne očekuje da će se konačni sporazum postići ubrzo, ali veruje da će Sjedinjene Američke Države i Evropska unija raditi rame uz rame na dugoročnom rešenju nesporazuma između Srbije i Kosova. Evropska unija sama ne može da isporuči rezultate u ovom procesu. Ovo je proces koji u najmanju ruku uključuje Kosovo i Srbiju, ali takođe i interes Sjedinjenih Američkih Država je veoma jak i važan, rekao je Vajt. Predsednik Demokratskog saveza Kosova Isa Mustafa izjavio je nakon sastanka sa specijalnim predstavnikom Evropske unije Miroslavom Lajčakom u Prištini da je važno da se dijalog između Kosova i Srbije zaključi sporazumom o međusobnom priznanju. Mustafa je ocenio da postizanje ovog sporazuma otvara novo poglavlje ka normalizaciji odnosa između Kosova i Srbije, da obezbeđuje regionalnu stabilnost dok Kosovo otvara put ka evroatlantskoj integraciji. Predsednik pokreta za ujedinjenje Valjon Murati kaže da će zajednica srpskih opština teško biti implementirana, navodeći da bi bolje bilo da Srbija i Kosovo razgovaraju o ponovnom određivanju granica, prenosi Indeks online. Moramo u dijalogu vrstiti prava građana istočnog Kosova. Ista prava koje imaju Srbi sa Kosova treba da imaju i Albanci iz doline. Ako želimo da imamo novi sporazum, moramo ići mimo ustava, rekao je Murati. Prema njegovom mišljenju, neminovan je zastoj u dijalogu Beograda i Prištine. Strane su daleko jedna od druge. Srpska strana uz podršku Brisela traži da se implementira zajednica srpskih opština, naglasio je Murati. Jedinstveni kulturni događaj Mirdita Dobar dan, koji publici predstavlja kosovsku kulturnu i društvenu scenu, bit će održan od 22. do 24. oktobra u Beogradu ove godine u manjem formatu nego obično zbog koronavirusa. Ponovnim pokretanjem pregovaračkog procesa u Briselu i potpisivanjem Vašingtonskog sporazuma učinjen je korak od 1000 milja, ali politički i ekonomski sporazumi su okvir, dok se suština nalazi u približavanju društava Srbije i Kosova. Da se upoznaju, da čuju jedni o drugima, da budu jedni sa drugima, da kažu jedni drugima Mirdita dobar dan, izjavio je Ivan Đurić ispred inicijative Mladih za ljudska prava, koja je organizator festivala.
Jače oblačenje sa zapada do kraja dana proširit će se na sve krajeve uslovljavajući mestimičnu kišu. Najniža temperatura od 5 do 11, a najviša od 16 do 21 stepen.